Dragi moji, danas vrlo poznati odlomak, već smo ga više puta čitali, ali evo i danas ćemo ga pročitati uz novu interpretaciju, naravno, Luka 15. glava 11-32. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Neka ovo čitanje bude i naša molitva. I nastavi Isus. Čovjek neki imao dva sina. Mlađi reče ocu, oče, daj mi dio dobra kojim pripada i razdijeli im imanje. Nakon nekoliko dana mlađi sin pokupi sve, otputova u daleku zemlju i ondje potrati sva svoja dobra živeći razvratno. Kad sve potroši, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on počeo skudjevati. Ode i pribri se kod jednog žitelja u onoj zemlji. On ga posla na svoja polja pasti svinje. Želio se nasititi rogačima što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Došavši k sebi reče, koliki najamnice oca moga imaju kruh napretak, a ja ovdje umirem od gladi. Ustaću, počit ću svome ocu i reći mu, oče, sagriješih protiv neba i pred tobom, nisam više dostojan zvati se sinom tvojim, primi me kao jednog od svojih najamnika. Usta i pođe svome ocu, dok je još bio daleko, njegov otac ga ugleda, ganu se, potrča, padne mu oko vrata i izljubi ga, a sin će mu, oče, sagriješih protiv neba i protiv tebe. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. A otac reče slugama, brzo iznesite haljinu najljepšu i obucite ga, stavite mu prsten na ruku i obuću na noge. Tele ugojeno dovedite i zakoljite, pa da se progostimo i proveselimo, jer sin mi ovaj bijaše mrtav i oživje, izgubljen bijaše i nađe se i stadoše se veseliti. A stari mu sin bijaše na polju, kad se na povratku približio kući, začu svirku i igru, pa dozva jednoga slugu da se raspita što je to. Ovaj će mu, došao tvoj brat, pa otac tvoj zakla tele ugojeno što sina zdrava dočeka. A on se rasrdi i ne htjede ući. Otac tada iziđe i stane ga nagovarati, a on će ocu, evo, toliko ti godina služim i nikada ne prestupih tvoju zapovjed, a nikada mi ni jareta nisi dao s prijateljima da se proveselim. A kada dođe ovaj sin tvoj koji s bludnicama proždrije tvoje imanje, ti mu zakla ugojeno tele. Na to će mu otac, sinko, ti si uvijek sa mnom i sve moje tvoje je. No trebalo se veseliti i radovati, jer ovaj brat tvoj bijaše mrtav i oživ je, izgubljen i nađe se. Dragi moji, stvaranje čovjeka je veliko Božje djelo, ali postoji još veće od toga. Stvaranje anđela, neba i zemlje je veliko djelo, ali postoji još veće od njega, to jest opravdanje. Opravdanje prekoračuje stvaranje pravednih anđela i neba i zemlje. Opravdanje je najsavršenije dijelo Božje ljubavi, objavljenoj u Isusu Kristu i podijeljenoj po Duhu Svetomu. Sin odlazi od oca s polovicom, ali ne svojega, nego očeva imanja. On nije stekao taj novac. Osim toga, uzeo je dio koji bi mu možda pripao, ali tek nakon očeve smrti. Uzima samovoljno, naređujući ocu. Danas slika upućuje na Adama i Evu u raju, kada sami posežu za onim što im ne pripada. To je slika o nama. To je slika grijeha. Biblijski tekst govori o rasipnom sinu, ali iza te riječi skriva se više od rasipnosti. Zapravo bogatstvo su i raskoš postale za rasipnog sina zatvorom. A ta grčka riječ govori o beznađu, o čovjeku kojem nema više spasa, koji mora umrijeti u bolovima i samoći. Ta riječ, rasipni, označava i čovjeka koji je toliko bolestan da mu nema pomoći. Nadalje označava stanje iz kojeg više nema izlaza. To je takav čovjek kojeg su zarobile ovisnosti do tog stupnja da nema terapije koja bi mu pomogla. Osim beznadnog stanja, mlađi sin proživljava i stid. U biblijskom jeziku stid je golotinja. Stid ga je zatvorio u zatvor u kojem nema nade za oprost. Možda si i ti bio u takvoj situaciji. Teško je živjeti u takvom stanju kada misliš da osoba koju si povrijedio ti ne želi pružiti oprost, a ti poduzimaš sve.
ali stid te paralizira. Želiš se pokrenuti, ali ne možeš. E to je zatvor, muka i propadanje. To je trenutak kada govoriš, gore od ovoga ne može biti. Nepoznato nam je ime vlasnika, odnosno ime sina, vlasnika, svinja i zemlje, koje jednostavno upućuju na tu dramaturgiju. Niže od ovoga se ne može pasti. Pasti svinje. Ali ta beznadna situacija može postati trampolinom promjene. Alkoholičar kojemu žena iznova pegla košulje i sprema ručak nikada neće osjetiti dno i neće se promijeniti. Potreban je snažan impuls. Eto, zašto baš svinje? Za Židove svinja je životinja koja simbolizira nečistoću i grijeh, te povratak u stare ovisnosti. Isus je istjerao demone iz opsjednutog upravo u svinje. Sveti Petar koristi taj izraz kada se netko vraća u istu ovisnost grijeha. Sin je čuvao svinje, to znači čuvao svoje grijehe, hranio svoje ovisnosti i predavao se strastima. Zapravo nije uživao u grijesima, nego su njegovi grijesi iskoristili njega sve do propasti, do nezasićene gladi. U tom beznađu sin počinje razmišljati, oče, sagriješih, nisam više tvoj sin. Ovo je presudna rečenica, ljudi. Nisam više tvoj sin. On je to pomislio kada je došao k sebi. To je taj povratak ocu. Znači, bio je negdje daleko u nepoznatoj zemlji, ali sada dolazi sebi. Vraća se ocu. Sastavlja govor u kojem se odriče sinostva zbog stida. Slična se situacija dogodila i u Edenu. Nakon iskušenja, stid su i strah pred Bogom vladali u srcu Adama i Eve. Zmija je zavela prvog čovjeka. Usta i pođe svome ocu. Dok je još bio daleko, njegov ga otac ugleda, ganu se, potrča, pada mu oko vrata i izljubi ga. A to je bilo duboko ganuće, unutarnji zahvat, bol srca koja pokreće milost i milosrđe. U Evanđelju na više mjesta susrećemo taj izraz u odnosu na Isusa i njegovo milosrdno srce. Otac je bio ganut, ali ne sinovljevim vrlinama, nego katastrofalnim stanjem svoga djeteta. U njegovom srcu buknulo je milosrđe. Toliko je bio ganut da je učinio ono što muškarci onog istoka nikada ne činjaše. Istrčavanje pred dijete, makar je bio i pobjednik, nikada nije preličilo ocu. To je mogla samo majka. Upravo to čini otac. I kada sin pokušava izgovoriti svoj govor o odreknuću sinostva, otac ga prekida. On je opravdao svoga sina, koji zauvijek ostaje njegovim sinom, jer je on bio taj od samog početka. Opravdati nekoga ne znači reći da ga, evo, da ne treba mariti za grijeh. Dobro, se griješu, super si. Ne to. Nego darovati mu pravednost koju nikada nije imao. To je dokaz poštovanja prema onomu koji se vraća. Bog nas čeka. On prekriva našu golotinju, stida, najboljom kožom, kožom tijela svoga sina, po kojem dolazi opravdanje razlivano po Duhu Svetu. Otac uvijek čeka. To je usporedivo sa okolnošću u kojoj bismo darovali 1 000 000 kuna lopovu koji nas je prethodno pokrao i priznali da su to njegovi novci, iako nisu. Opravdati nekoga, to znači dati nekome svetost, iako mu nije stalo do nje. I netko će pitati, a što ja imam sa starim bratom? Mislim da i on ima isti problem kao i njegov mlađi brat. Otišao je od oca, iako s njim živio, osjeća stid, iako stalno nosi odjeću. Njegov je život pun paradoksa i kontradiktornosti. Dok to ne shvati, bit će mu muka. Brate i sestro, da shvatiš sve ono što ti Gospodin želi danas reći, primi Boži blagoslov. Ja učim. Ajmo, krenimo zajedno na taj put. Neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti.
Amen. Hvaljen Isus i Marija i svako dobro vama želim.